sneg, kiša i mraz naneli su veliku štetu zasadima maline u skoro celoj Srbiji, a pre svega u zapadnom delu gde se ova kultura najviše gaje. Tako je, ali pred nama je na svu sreću period stabilnijeg vremena, bez padavina, pa zaštitarske službe preporučuju da se tih nekoliko dana iskoristi za primjenu agrotehničkih mera kako bi se zaštitile i zasadi bar jagodičastog voća. Prema prvim procenama šteta koju su na zasadima maline, kupine i jagode napravili aprilski sneg i mraz izuzetno je velika i u zavisnosti od nadmorske visine na kojima se nalaze kreće se od 10 do 50 odsto. Već sutra voćari bi trebalo da primene vanredne mere zaštite. Da je ovo vanredni tretman koji treba usmeriti kroz zaštitu prvo od biljnih bolesti koje se mogu razviti na tim očenjenim mestima rodnih grančica, na tim probušenim listovima i tu bi naša preporuka bila jedan fungicid koji je pokazao svoju jačinu i stabilnost u ovakvim situacijama širom zemljine kugle, da kažemo, to je proizvod Kaptan. Kaptan 80 VG preporučujemo i u Malini, i u Kupini, i u Jagodi sa 200 grama u 100 litara vode. Naravno, pričamo o površini od 10 ari. Zaštitari savjetuju da se posle Kaptana ne koriste drugi pesticidi i fungicidi, već da se samo dodaju aminokisline i alge. U tih 100 litara vode gde se nalazi 200 grama Kaptana, doda 250 ml proizvoda Fitofert Aminoflex, To su aminokiseline koji 20 ima u ovom proizvodu i da se svemu tome doda jedan proizvod od algi, akadijan algi koji žive a, ceo svoj život od 365 dana u jednoj godini na temperaturama od 5 do 12 stepeni celzijusa, a koje treba da na površini lista vežu šećere kako bi aminokiseline kroz stomin otvor brže i bolje prošle. Također bio u toj smeši od 100 litara vode gdje se nalazi 200 grama kaptana, 250 mililitara fitoferta aminofleksa, dodaje se bio 250 mililitara. Idealno vreme za primjenu ovog tretmana je već od sutra kada se temperatura vazduha kreće od 15 do 18 stepenice Alzijusa.